U okviru planiranih aktivnosti Bjelopoljsko udruženje penzionera je u proteklih par dana organizovalo sportska takmičenja na lokalnom nivou u šahu i pikadu, odakle su najbolje plasirani i stekli pravo učešća na državnom takmičenju koje će biti održano u Ulcinju. Također penzioneri se spremaju za odlazak na druženje pripadnika trećeg doba koje će biti održano u Rožajama sljedeće subote. Pa planom i programom kao i svake godine prvo održimo ovaj takmičenje preko u mjesnim udruženjima, a poslije ko se kvalifikuje iz mjesnih udruženja, po jedan se, tako imamo 22 mjesnih udruženja i 22 učesnika za završni turnir. Tako da je od tija 22 u finale se kvalifikovalo njih 6, koji su zadnja dva dana, bilo je više dana takmičenje, a zadnje dva dana je finalni dio se održao. Juče je završeno i prva trojica koju su kvalifikovali, to je profesor Ličina Fajs, Suljo Smakić i Milićević. Oni su stekli pravo na takmičenje republičko ustavno koje se drži 22. juna do 29. Tako da smo imali još jedno takmičenje isto u pikadu. I prvo mjesto je osvojila Demila Dizdović, kao i svake godine ona će učestvovati ispred dama u Ulcinju, će biti učesnik, jer u pikadu za žene ide jedan učesnik, a u šahu tri učesnika. Tako da smo sproveli ovo takmičenje uspješno, da je bilo fino, bez zamjerke kulturno, igralo se po švajcarskom sistemu, igralo se 9 kola i nije bilo nikakvih problema, tako da su najbolji ostvarili plasman koji zaslužuju.